Poljoprivrednicima ove godine na raspolaganju veliki broj konkursa za dodelu podsticajnih sredstava iz različitih izvora, samo ih iz državne kase ima oko 40. Postoji čitav set mera iz programa razvoja konkurentne poljoprivrede sa Svetskom bankom i IPARD 2. Kako je rekao direktor Uprave za agrarna plaćanja Marko Kesić, u toku su dva veoma popularna poziva za investiciju u fizičku imovinu primarnih poljoprivrednih proizvođača u biljnoj i stočarskoj proizvodnji. Javni poziv je oglašen 4. januara i traje do kraja februara. Poljoprivrednici mogu konkurisati za nabavku nove mehanizacije u biljnoj proizvodnji u sektorima voća, povrća i žitarica. Podsticaji su u visini od 50% vrednosti projekta, a maksimalni iznos koji može biti dodeljen je 800.000 dinara, kazuje Kesić. Minimalna investicija je 65.000 dinara. Proizvođači mesa, mleka i pčelar imaju iste uslove konkurisanja. Od države mogu da dobiju do 65% vrednosti investicije, ukoliko su u područjima sa otežanim uslovima rada. Samo za prvih nedelju dana pristiglo je 1300 prijava za primarne biljne proizvođače u vrednosti od 1,3 milijarde dinara i 151 zahtev od stočara, vredan 50 miliona, istakao je Kesić. Javni poziv za izgradnju ruralne infrastrukture raspisan je 11. januara. Na njemu učestvuju lokalne samouprave koje konkurišu za naselja do 10.000 stanovnika sa projektima vodosnabdevanja, razvoja putne mreže i izgradnju objekata za skladištenje i preradu poljoprivrednih proizvoda. Za te svrhe je obezbeđeno oko 400 miliona dinara i konkurs traje do 1. februara. Prošle godine prijavili su se 94 opštine. Raspisan je javni poziv za drugi krug podsticaja sa Svetskom bankom za ulaganje u imovinu stočara za male i srednje proizvođače. Tu novac mogu da dobiju za gradnju objekata, farmi, kupuju opremu, mehanizaciju, a mogu da konkurišu i za traktore. Srbija privodi kraju programski period IPARD 2 i u okviru kojeg je do sada završeno 12 javnih poziva. Prestoje još jedan javni poziv koji će biti raspisan 7. februara i trajeće 2 meseca, najavio je Kesić. To je javni poziv specijalizovan za kupovinu traktora, a na raspolaganju je budžet od oko 11 miliona evra, uz podsticaje u visini od 60% do 70%. Ministarstvo poljoprivrede raspisalo je drugi javni poziv za podnošenje prijava za utvrđivanje prava na korišćenje bespovratnih sredstava u okviru projekta za konkurentnu poljoprivredu 2022. a rok za podnošenje prijava je od danas do 23. februara. Ove subvencije namenjene su za primarnu stočarsku proizvodnju. Ukupna vrednost investicija u individualnom poslovnom planu iznosi od 20.000 do 50.000 evra u dinarskoj protivvrednosti. Projekat pruža mogućnost korisnicima dobijanja bespovratnih sredstava u iznosu od 50% od ukupne vrednosti investicije sa pripadajućim porezima, 40% kreditnog finansiranja u saradnji sa poslovnim bankama, u svega 10% učešće poljoprivrednika.